Sevdalinka se od 15. vijeka do danas kontinuirano prenosi iz generacije na generaciju, predstavlja kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine. Ovo je 16. godina otkako Udruženje muzičkih umjetnika organizuje mjesec Sevdaha u Tuzli u nastojanju da se ona uvrsti na UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine. Naša bit koji svih ovih 16 godina, kada je u pitanju ovaj projekat Sevdalinka u srcu te nosim, jeste da jako puno mladih prođe kroz ovaj festival, kroz ovaj projekat, gdje smo imali i radionice za mlade, gdje su imali priliku da se druže sa nešto iskustvenim kolegama, gdje zaista su mogli dobiti prave impute i prave smjernice kako se prilazi Sevdalinci i kako se Sevdalinka interpretira isključivo na izvoran oblik ili način. Etnolog Vesna Isabegović iz Muzeja Istočne Bosne rekla je da Sevdalinka ispunjava sve uslove da dobije zaštitu UNESCO-a. To je prvo pjesma izrazite muzičke, poetske, historijske vrijednosti, pjesma koja ima kontinuitet izvođenja od 15. vijeka do danas, pjesma koja kod svih nas, Bosanaca i Hercegovaca, većine izaziva osjećaj identiteta. Mjesec Sevdaha i konferenciju su podržali Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, kao i grad Tuzla. U decembru sa 2024. godine očekujemo konačnu odluku komisije UNESCO-a. Nadamo se da ćemo do kraja godine 2024. Sevdalinka biti uvrštena u UNESCO-u listu kulturne i nematerijalne baštine. U okviru mjeseca Sevdaha u Tuzli organizovana je specijalizovana radionica za djecu s višestrukim smetnjama u psihofizičkom razvoju. Ja sam to jako teško i emotivno podnijela, kako ja, tako i svi ostali, jer smo zaista vidjeli koliko toj djeci tako malo treba da bi oni bili sretni. U petak je u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli otvorena izložba slika na temu Sevdalinka. Takmičarski dio festivala je 13. a revijalna noć 14. novembra.